Prvu loptu u Berane donio je 1919. Mihajlo Gavro Vuković, koji je studirao u Pragu. Već naredne godine osnovan je fudbalski klub Njegoš. Od tada je prošlo 9 decenija, pa je svečanom sjednicom obilježena 90. godišnjica fudbalskog kluba Berane, kako se danas zove poslije Lovćena najstariji crnogorski klub. Tu sam na jubilejima 50 godina, 60 godina, 75 godina, pa evo i danas na 90 godina. Nadam se da ćemo se vidjeti i na 100 godina.